بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Hvala i zahvala pripadaju Allahu, gospodaru svih svjetova, neka je salavat i selam posljednjeg Allahovog poslanika Muhammeda sallallahu alaihi wa sallam, a zatim, poštovana braćo i cijenjene sestre, salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ovo je naša četvrta i predzadnja sedmica na kursu koji ide pod nazivom velikog daje i poznatog vajza sa naših krajeva, Muhammeda Sejda Sadarevića. Ako Bog da, današnji naš program sastoji se u sljedećem. Dakle, prva dva predavanja održat će profesor Abdulbaris Ribo iz oblasti Fikha, a poslije toga, ako Bog da, pauza, a poslije pauze, ako Bog da, bit će predmet rekajt, dakle, jedan predmet, dakle, kako da osvježimo našu dušu, gdje će, ako Bog da, u goste nam doći, ako Bog da, naš uvaženi student Haris Hesimović, pa će nam se on tom prilikom kratko obratiti. Ja molim Allah dželešanu da se okoristimo današnjeg dana i da nam Allah dželešanu upiše ovo u hajr i dobro djelo. Molim uvaženog profesora Abdulbarisa Ribu da nam se priključi. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، والصلاة والسلام على رسولنا ونبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وسلم تسليما كثيرا. نكا اسفه والله زهر الله سبحانه وتعالى سفيشن господару светова нашим створителю i onome koji nas je na pravi put uputio. I neka salavat i salam na našeg poslanika Muhammeda sallallahu ta'ala alaihi wasallam, na njegove časne ashabe, na njegovu porodicu i sve one koji slijede pravi put do sudnjega dana. Na početku odmah da izrazim i iskažem svoje zadovoljstvo što sam danas ovdje s vama, jel, u ovako lijepom društvu, i što ćemo, ako Bog da, govoriti o stvarima koje su i itekako značajne za razumijevanje vjeri. Inače, predmet fik, odnosno islamsko pravo, kako se kod nas prevodi, je jedan od najvažnijih predmeta i oblasti za ispravno razumijevanje vjeri. Kada sam odabrao ovu tematiku, odnosno ovu oblast za predavanje na ovom vašem seminaru, razmišljao sam o temama, s obzirom da sam ograničen brojem časova, jel, da je tu 6 časova po pola sata, pa sam odabrao da govorim o nekim temama koje su, znači, da ne ulazimo u neke detalje fikha, odnosno neka pitanja fikska iz oblasti ibadeta ili iz oblasti međuljudskih odnosa, nego da govorim općenito o fikhu, o tome šta je to fikh, o definiciji fikha, o etapama razvoja, odnosno o nastanku samoga fikha, kako je nastao, kako se razvijao i širio kroz historiju. Također da govorim o nekim šerijatskim pravilima ili šerijatskim principima bez kojih ne možemo, kažem, da razumijeti ni fik, ni islamsku vjeru, i da govorimo o šerijetskim propisima, odnosno sudovima, kao što su halal, haram, mubah, mendu, mustehab i tako dalje. Znači, naša predavanja će biti usko vezana za ovo što sam malo prije spomenuo. U ovom današnjem uvodnom predavanju, kao što ste mogli da vidite u papirima koje ste dobili malo ranije, malo planiran kasnije da se podijeli vama, imam namjer da govorim o definiciji fikha, šta je to fik, o razvoju fikha kroz historiju, o etapama ili razdobljima razvoja islamskog prava, i da govorim na kraju o dvije najpoznatije škole koje su se razvile, znači
u istoriji islama, odnosno islamskom umetu, to je škola sedbenika hadisa ili ehlul hadith, medresetu ehlul hadith, i škola sedbenika mišljenja i logike, odnosno medresetu ehlul de. Pa ćemo prvo početi sa definicijom fikha. Vi ste vjerovatno svi čuli, ja se nadam, jeli, za pojam fikha. I to je riječ arapskog porijekla i koristi se i u našem jeziku, s obzirom da je na ovim prostorima islam prisutan oko 600 godina, jeli? Ova riječ je našla svoje mjesto i u našem jeziku i u islamskoj terminologiji, jeli? Kada se spomeni kod nas fik, podrazumijeva se da se to misli na šerijetske propise, da se misli prije svega na razumijevanje propisa o ibadetima, namaz, post, zekat, hadž, i o međuljudskim odnosima, trgovina, ugovor i tako dalje. Međutim, vidjet ćemo sada kako je u početku razumijevan fik. U etimološkom smislu, znači kada je u pitanju jezički smisao, fik označava znanje ili o nečemu ili razumijevanje nečemu. Znanje ili razumijevanje. Zato kažemo za ljude fakih, kaže fakih ili fakih, da je to čovjek koji poznaje i razumije vjeru. Poznaje i razumije vjeru. U vezi s tim navode se neki kuranski ajeti, hadis poslanika ali salatu wasalam, koji pojašnjavaju ovo značenje. Pa smo ovdje naveli kuranski ajet u kojem uzvišen Allah dželešanu kaže: "A'udhu billahi minash-shaytanir-rajim, fama liha'ulail-qawmi la yakaduna yafqahuna haditha." Pa šta je tim ljudima, oni kao da ne razumiju ono što im se govori. Znači u ovom ajetu riječ fiqh, yafqahuna haditha, jeli, spominje se u značenju razumijevanja. U tom značenju je hadis poslanika alejselatu vesselam, u kojem poslanik alejselatu vesselam kaže: "Men yuridillahu bihi khayran yufaqihu fi din." Kome Allah želi dobro, pouči ga vjeri, odnosno da mu da razumije vjeru. I u ovom hadisu ovaj termin fiqh yufaqihu fi din, znači ima značenje razumijevanje vjeri. Kasnije termin fik, jel, sa onim krupnim slovom k, termin fik je u šerijskoj terminologiji počeo da se koristi za sve vjerske propise, za sve vjerske norme s kojima je došao islamski šerijat, bez obzira bile one vezane za akidu, odnosno za pitanja vjerovanja, bilo da su vezane za ahlak, ili za ibadete, ili za muamelate, ili međuljudske odnose. Sve se zvalo fik. Sve to bilo fik. Svo znanje o vjeri zvalo se fik. Na ovo, jeli, terminološko značenje odnosi se i definicija za koju je termin fik dao imam Abu Hanife, u kojoj stoji da je fik čovjekovo poznavanje onoga što ima pravo i onoga što je dužan, odnosno svojih prava i svojih obaveza. Misli se na prava i obaveze u vjeri i prema Allahu i prema ljudima. Znači, tako ova definicija i ova definicija koju je dao imam Ebu Hanife, i ona obuhvata i akaidske propise, kao što su pitanja imana, odnosno vjerovanja u Allaha dželešanuhu, propise vezane za ahlak, lijepo ponašanje, i kao što je obaveza iskrenosti u riječima i djelima, i praktične propise vezane za ibadete i muamelate, kao što su obaveza posta i dozvola trgovine. Nakon toga dolazi do promjene u značenju i upotrebi termina fik, pa se termin fik počinje koristiti samo za one utvrđene šerijatske propise koji se odnose na djela punoljetnih i zdravih muslimana, kao što su vađib, haram, mubah, mendu, mekruh, i pitanje da li je neki ugovor valjan šerijatski ili je ništavan. Znači, kasnije dolazi do sužavanja značenja i upotrebe termina fik, pa se samo upotrebljava za ove šerijetske propise. Da li nešto haram, ili je halal, ili je mendub, ili je mustahab, itd. Neki islamski učenjaci su dali sljedeću definiciju fikha, i ovo je jedna odabrana definicija, a to je znanje o praktičnim šerijetskim propisima. Znači, fik je znanje o praktičnim šerijetskim propisima izvedeno metodom argumentacije, metodom, znači, argumenata iz njihovih pojedinačnih, jeli, dokaza. Ovo je najodobranija definicija fikha. Znači, ovo je najodobranija definicija fikha.
Pa ćemo i ponoviti, to je znanje o praktičnim šerijetskim propisima izvedeno metodom argumentacije iz njihovih pojedinačnih dokaza ili argumenata. Ovom definicijom termin fik, odnosno termina fik, isključeni su propisi koji su vezani za akidu, propisi koji su vezani za ahlak, a ostali su samo oni praktični propisi koji su vezani za oblast ibadeta, kao što je namaz, post, hađ i ostalo, iz oblast muamelata, kao što su međuljudski odnosi, ugovori i poslovanje. Ovo što se tiče definicije fikha. Pa kažem, ponovit ću ukratko, u etimološkom smislu označava znanje nečemu ili razumijevanje nečega. Znanje ili nečemu ili razumijevanje nečega, a u ovom šerijetskom terminološkom smislu to je znanje o praktičnim šerijetskim propisima izvedenom metodom argumentacije iz njihovih pojedinačnih argumenata. Da malo pojednostavim, to je ono pitanje šta je haram, šta je halal u oblasti ibadeta i u oblasti muamelata, međuljudske odnose. Sljedeći podnaslov je razvoj fikha. Kako se fik, odnosno islamsko pravo, kod nas se prevodi kao islamsko pravo, međutim, to je malo širi pojam. Fik je malo širi pojam, jer odnosi se čak i na pitanje odnosa, čovjekovog odnosa prema Allahu kada čini ibadet, odnosno propisi vezani za ibadete, a to je striktno odnos između čovjeka i Allaha. Nastanak i razvoj fikha Znači, nastanak i razvoj fikha tekao je kroz nekoliko vremenskih razdoblja, a ona su vrijeme poslanika, alejselatu vesselam, odnosno vrijeme objave. To je prvi period ili prvo razdoblje u kojem je nastao fik, prije svega islamski fik ili islamsko pravo, i kojim se razvijao. Drugo razdoblje je razdoblje pravednih halifa ili el-hulefa ur-rašidun, a oni su, kao što vam je poznato, Ebu Bekr, Omer, Osman i Ali, radijallahu ta'ala anhu. Treće razdoblje je razdoblje nakon pravednih halifa, taj period, pa do početka drugog hidžreskog stoljeća ili do uoči pada Emevijske države. To je treći period. Četvrti period je razdoblje od početka drugog hidžreskog stoljeća pa do polovine četvrtog stoljeća po hidžri. Peto razdoblje, razdoblje od polovine četvrtog stoljeća pa do pada Bagdada, koji je tada bio predstavnica islamske države, pada Bagdada u ruke Tatara 656. godine, to je peto razdoblje. Imamo šesto razdoblje od pada Bagdada pa do današnjeg vremena, i to razdoblje još traje, ono još traje. Pa ćemo o svakom periodu ovom, o svakom razdoblju kazati nekoliko rečenica da bi razumjeli u kakvim okolnostima i u kakvom ambijentu se razvijao fik i šta je sve uticalo na razvoj fika. Prvi period jeste, kao što smo vidjeli, period poslanstva. Period poslanstva. Osnovne karakteristike ovog perioda, i to je najvažniji period razvoja fikha, s obzirom da je to period objave, u njemu je dolazila objava neprekidno 23 godine, Allah je spuštao objavu, a sa objavom je spuštao i šerijetske propise, a oni su osnova, odnosno kuranske ajete, a oni su osnova za razvoj fikha. I oni su osnovni dokazi i argumenti u fikskoj nauci, odnosno u pravoj nauci islama. Prije svega, prva karakteristika, mislim da ovo nisu uveli. Prva karakteristika ovog perioda, da je to bio period božanskog objavljivanja zakona koji je osnova za razvoj fikha u kasnijim vremenima. To je najvažniji period. Znači, uzvišeni Allah objavljivao objavu
kako Kur'an, tako i sunnet ili hadis kao posebna vrsta objave, odnosno nadahnuća poslaniku alejhi salatu vesselam. Period objavljivanja zakona ili period objave možemo podijeliti na mekanski i na medinski. U mekanskom periodu ajeti koji su objavljivani uglavnom su se odnosili na vjerovanje ili iman i ahlak, odnosno ponašanje. Znači, uglavnom, ajeti koji su objavljivani do hidžre su se odnosili na iman i na ahlak. Zbog čega? Zbog toga što je prvi prioritet bio da se usadi čvrsto vjerovanje u duše muslimana, odnosno u duša ashaba, da bi oni kasnije mogli da prihvataju sve propise, fikske propise koji će kasnije biti objavljivani. To je zbog toga što su akida i ahlak osnova na koju se temelje svi detaljni propisi i zakoni, pa je bilo nužno da se prvo vjerovanje očisti od svih krivovjerja i zabluda i da se zasadi na imanu u jednog jedinog Boga, njegova poslanika i sudnji dan. Znači, pošto su mekanski jeli, Arapi i muslimani, nakon što su prihvatili islam, imali dosta tog sujevjerja, dosta tih zabluda, to je trebalo očistiti prvo i da se na zdravoj akidi, zdravom imanu zasade jeli, propisi koji će kasnije i tekako biti značajni za dalji razvoj islama i islamskog prava. U medinskom periodu, kada je pronađen jedan odgovarajući ambijent za uspostavljanje kako političkog, tako i socijalnog i ekonomskog sistema na osnovama vjere, javlja se potreba za praktičnim propisima. Sada su muslimani u svoje srca usadili, znači, ispravno vjerovanje, ispravnu akidu, i javlja se potreba za praktičnim propisima koji će urediti njihov život. Šta je dozvoljeno, a šta nije? Jer kao što kaže Aisha radijallahu anha, da je odmah bilo zabranjeno, da je bilo u Mekki odmah da su objavljeni ajeti, da je zabranjen alkohol, da je zabranjeno ovo i ono, mnogi ne bi to mogli podnijeti. Mnogi bi se možda odmetnuli od islama. Znači, taj princip postepenosti u islamu je bio i u početku i on je važeći do sudnjega dana. Tada se, znači, zakonodavstvo ili propisivanje zakona usmjerava ka praktičnoj strani i tada Allah Đelešanuhu objavljuje ajete koji su u sebi nosili propise kako za pojedinca, tako i zajednicu i koji su imali za cilj da uređuju život muslimana u Medini. U Medini je, znači, utemeljena i začeta islamska država, odnosno društvo na principima Allahove objave, društvo na principima jeli, islamskog zakonodavstva. Tada su objavljeni propisi o ibadetima, o džihadu, o uređenju porodice, o braku, o nasljedstvu, kao i propisi o kaznenim djelima, sankcijama i drugim pitanjima. Pitanje sankcija za blud, za krađu, za potvoru i tako dalje. Znači, zakonodavac, odnosno uzvišeni Allah, nije ostavio ni jedan aspekt života, a da nije za njega ustanovio precizna pravila i principe koji su bili, znači, osnova za dalji razvoj fikha. Propisivanje zakona u ovom periodu teklo je na jedan od dva načina. Znači, još u vrijeme poslanstva dešavali se određeni događaji koji su zahtijevali Allahov sud, Allahov propis. To je prvo, ili su se muslimani susretali sa nekim pitanjima i problemima za čiji sud su morali pitati poslanika alejhi salatu vesselam. I u ovoj situaciji, kada bi ga ashabi upitali poslanika alejhi salatu vesselam za neki problem, kakav je Allahov sud o tome, on je čekao objavu. Čekao je objavu i mnogi kuranski ajeti počinju, jeli, jes eluneke anil ahille, sa, jeli, počinju sa pitaju te. Pitaju te o mlađacima, pitaju te o mjesečnom pranju, pitaju te o ratnom plijenu i tako dalje. Što znači da su ashabi vrlo često pitali poslanika alejhi salatu vesselam o propisima i Allahovom sudu o nečemu, pa je uzvišeni Allah objavljivao ajet. Tada je mu, znači, bio spušten ajet koji je sadržavao sud ili propis za dato pitanje. Jes eluneke anil enfali, kulil enfalu lillahi wa rasul. Pitaju te o ratnom plijenu, reci ratni plijen pripada Allahu, njegov poslaniku i tako da. Nekada bi taj propis bio spušten u značenju, znači nije bio kuranski ajet, nego samo je bio objavljen u značenju,
a poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi to kazao svojim riječima i to se naziva sunnetom. Či imamo Kur'an, Allahov govor i značenjem i formom, odnosno izrazom, imamo sunnet, to je isto jedna vrsta objave, Allahov nadahnuće poslaniku alejhi salatu vesselam, a poslanikove riječi. Znači forma je od poslanika sallallahu alejhi sellem. Nekada mu ne bi ni dolazila objava sa potrebnim sudom. Poslanik alejhi salatu vesselam bi iščekivao objavu, ali nema objavu. Pa je sam Allahov poslanik sallallahu alejhi sellem ulagao napor, iznalazio rješenje, odnosno činio ijtihad. Ijtihad, a ovu riječ zapamtite, kasnije ćemo se vratiti na nju. A to bi kasnije objava potvrdila ili osporila. Uzvišeni Allah je učio svoga poslanika da čini ijtihad, da svojim razumom, znači iznalazi na osnovu principa koji su prije objavljeni, iznalazi rješenja za određena pitanja i probleme, pa bi nakon toga dolazila objava da to potvrdi ili da ospori. Kao što je pitanje zarobljenika na Bedru. Kada su imali zarobili one mušike na Bedru, poslanik alejhiselatu vesselam je donio svoju odluku, činio ijtihad. Omer je imao nešto drugo, imao drugi prijedlog. I onda poslanik alejhiselatu vesselam postupio onako kako je postupio, jeli, tražio je da ili otkup, ili da pouče 10 nepsen muslimana i tako dalje. I uzvišen Allah je objavio ajet, kuranski ajet koji je podržao Omerov stav. A to je bilo da se oni pogubi. Da se mušici koji zarobljeni u bitci na Bedru, da se pogubi. Primjer za propise koji su objavljeni kao odgovor na određeni događaj je ajet: ne ženite se mnogoboškinjama dok ne postanu vjernice. Uistinu je robinja vjernica bolja od mnogoboškinje, pa makar vam se i sviđala. Sura Al-Bekare 221. ajet. Ovaj ajet je objavljen povodom jednog događaja kada je jedan musliman čvrsto odlučio ili donio odluku da će oženiti mnogoboškinju ili mušrikinju, ali pod uvjetom da se s tim složi i sam poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Kada je o tome obavijestio poslanika sallallahu alejhi ve sellem, objavljen je ovaj ajet. Znači, ne ženite se mnogoboškinjama dok ne postanu vjernice. I to je propis. Znači, musliman, pripadnik islama, ne smije da oženi ženu koja je mnogoboškinja ili koja je idolopoklonkinja. Primjer za propis koji je objavljen kao odgovor na postavljeno pitanje, ono jes eluneke anil mehid, je ajet: i pitaju te o mjesečnom pranju, reci to je neprijatnost, zato ne prilazite ženama dok su u mjesečnom pranju i ne prilazite im dok se ne okupaju. Sura Al-Bekara 222. ajet. I ovo je znači jasan kuranski propis. Pitali su poslanika alejhi salatu vesselam o mjesečnom pranju kod žene, da li smiju prilaziti ženama u tom stanju, pa mu je uzvišeni Allah objavio: zato ne prilazite ženama dok su u mjesečnom pranju, dok se ne okupaju. Dok se ne očiste, pa okupaju. Ja. Znači ovdje je jedan moment, mala digresija, znači samo kada je žena u mjesečnom pranju, kada postane čista, ne smije joj muž prilaziti dok se ne okupa. Neki su to pogrešno shvatili, pa su mislili da smije prići ženi dok joj prestane mjesečno pranje. Ne, mora se okupati. I treći primjer je sunneta. Neki ashabi su pitali poslanika sallallahu alejhi ve sellem o morskoj vodi, odnosno da li tom vodom mogu uzeti abdest. Pa im je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: "Huwat tahuru ma'uhu wal hilu maytatuhu." Voda mora je čista i njegove uginule životinje su halal za jelo. Znači, dao je odgovor na postavljeno pitanje, voda mora je čista, znači možemo njome uzeti i abdest i okupati se. I dodao je još jedno dodatno pitanje, odnosno dodatni odgovor koji nisu pitali ashabi, a to je da uginule životinje u moru, da su one čiste za jelo, čak i uginule životinje, i da su halal. Druga situacija je da je objavljivanje zakona i propisa kojima nije prethodilo neko pitanje ili neki određeni događaj. Znači, kada uzvišeni Allah objavljuje neki ajet ili neki propis kojem nije prethodilo neko pitanje od ashaba ili neki određeni događaj koji je iziskivao taj propis. Međutim, zakonodavac je šarija, odnosno uzvišeni Allah,
vidio je da je za njih nastupilo vrijeme zbog potrebe društva koje se tada gradilo. Znači, bilo je vrijeme da se nešto objavi, da se nešto naredi ili da se nešto zabrani. Jer šerijat nije došao samo da udovolji potrebama ljudi, da riješi njihove potrebe. Pitanju je li žena, je li pitanju ratnog plijena, nego šerijat je došao da izgradi jedno posebno društvo zasnovano na određenim temeljima, jedno zdravo društvo, kao najbolji uzor i primjer za svako kasnije društvo budućnosti. Jeste medinsko društvo najbolji primjer jeli, jednog islamskog društva koje je bilo utemeljeno na božanskoj objavi. Primjer ove vrste propisa su propisi šure, odnosno savjetodavnog vijeća, koji je jedan od principa vladavine u islamu, savjetovanje sa intelektualnom elitom, znači određenog društva, a ne donositi odluke onako samovoljno i pojedinačno. Dalje, objašnjenje količine i mjera zekijata, na što se daje zekijat, koliko se daje, kome se daje itd. i detaljni propisi o porodici i drugi propisi. Znači ovi propisi njima nije prethodno neko pitanje, nego uzvišen Allah to objavljivao da uredi te međuljudske odnose. Ja ne znam, isteklo vrijeme. Ako isteklo, onda ćemo napraviti pauzu pa ćemo nastaviti, nastavit ćemo na drugom času. A eventualna pitanja, nejasnoće, ostavite na kraj drugog časa.